kapiten ekipe Meljković Marko, broj 6. 1. Velić Vlada. 3. Jelić Vesel. 4. Stojanović Nenad. 7. Boris Bojković. 8. Pešić Lazar. 9. Mladenović Mihajlo. 11. Živković Stračinja. 12. Cvetković Vuk. 15. Pavlović Lazar. 17. Ivanović Miloslav. 18. Petrović Vladimir. Milić Uroš 19. Pavlović Uroš 77. I Stajković Branko 99. Predstavnik ekipe Miljković Goran. Trener Živković Nena. Medicinski radnik Radulović Vlada. Za ekipu domaćina nastupaju kapiten ekipe Kadović Irnes, broj 11. Stikić Lazar 1, Mladić Alen 2, Arifović Lehran 4, Ivanović Darko 5, Aranitović Lazar 6, Papić Nikola 8, Aksić Milan 10, Kulovlija Mervin 12, Omerović Medin 14, Kuzović Nemanja 15, Štanjević Mladen 16, Čitković Marko 17, Milinković Saša 18, Radinčević Aleksan 19, broj 20, Adanitović Radovan. Predstavnik ekipe Pušović Dušan, trener Strujić Paris, medicinski radnik Kulovija Fuad. Večerašnju utakmicu sudi sudijski par iz Beograda, Bernić Stefan i Šora Filip. Delegat utakmice Mitropić Slavojov iz Lazarevca. Dežurni medicinski radnik Strujić Alma, glavni dežurni Gađo Sanin, zapisničara Danović Slađana, Merlac Vremena i Josipović Kristina. Poštovane dame i gospodo, dragi gledalci, u duhu fer igre, a iz poštovanja prema svim sportistima, službenim licima i sudijama, ljubazno vas molimo da pružite podršku vašoj ekipi na fer i sportski način i na taj način stvorite pozitivne atmosfere u rukometnom sportu. Thank you.
Jeste bu piči. Thank you.
Halo, grobaru. Gdje si mi? Evo ti. Tak, pitam. Igra. Daj sljedeći, ovo gotovo. Thank you.
Pozdrav. Ako Bog da. Vjeruj da je meni bilo palo na pamet, nego me zajebaš oko ključa za auto. Pa dok nađoh, ja smrt u suma. Thank you.
Thank you.
mišljenju trenera ove ekipe. Domaće ekipe, kapiten Mađović Ignes.